moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Poštovani gledalci, nalazimo se na stadionu Dizeldorfa. Oko 70.000 gledalaca pratit će derbi njemačkog prvenstva. Poštovani gledalci, moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Moli se Željko Tepšan da se javi na šalter broj 4. Za ekipu Herte igraće na golu 1 Haškar Miran. Bekovi su Rojs i Klement. Half linija Turđez.